الله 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 الله. Prijatelj kupio kuću na kredit. Ovo je ovaj o kome smo govorili, ovaj problematično. Da li smijem da kupim hediju za useljenje? Znači on tebi kupio, on kupio kuću na kredit i ti njemu kupio hediju za useljenje. Mubarećiš mu, jeli, onda to što je on uradio. Nema čovjek, braćo, ništa s tim koje je kupio stan na kredit. Kupio stan na kredit i ja mu odem da ga posjetim i donesemo hediju. Nema, inša Allah, teala, ti nemaš ništa s njegovim kreditom. Nisi ga podstakao na kredit. Nisi mu otišao potpisati. Nisi mu dao zeleno svjetlo. Nisi mu rekao, pa hajr, inša Allah. Ne smiješ mu ni hajr inša Allah reći, to nije hajr, može reći šar inša Allah. A nema hajr inša Allah. I od toga ne može biti hajr nikako. A, nisi mu ničim ga nisi podstakao. Čak da mu dođeš nakon toga i on kupio kredit i otišao on, trebalo mu, ne znam, 300.000 kruna da pozajmi, da kupi stan, imao nešto keša, ovo pozajmio. A ti imaš 300.000, dođeš mu i kažeš, evo ti 300.000, idi vrati u banku kredit da se umanji kamatna stopa, a ti meni vraćaj u narednih 10 godina kako možeš. Nemaš nikakvog grijeha. Je li u redu? Jer ti si time uradio hajr ili šar? Hajr, ti si umanjio tu kamatnu stopu da se to razvali, da se to zaustavi, da ne plaća kamatu. Ali da si ti njemu rekao, znaš šta je, digni hajr, da će Allah izlaz. Ti digni. Znaš, ti digni. A ti znaš da te tvoj brat ne bi iznevjerio. Ti digni, pa Allah bereke, bit će hajr. I on ode digne, onda si ti griješan, ti sa njim saučesnik. Ali ja te ničim nisam, ja sam ljudima došao u jedna džamija, kupa ljudi džamiju, hoće da kupe na kredit. Ja im donesem fetve uleme, uliko knjiga donesem. Evo, čitajte šta kaže ulema. Nećemo mi pričati, nego neka ulema, ne kaže šehe Bazi, Ibn Usemin, šehe Albani, šehe Fauzan, neka kupa, šta je s tim? I oni se to proštali, kažu, dobro, Allahu ekber, Allah te nagradio. Stvarno te Allah nagradi. Ja, tamo veseo, sav, rekao, neće ništa biti od toga. Odu oni u svoju matičnu zemlju i tamo od muftije dobiju napismeno, muftija im to opečati im, je li tako? On im ovjeri za džehennem, možete vi kupiti sebi džamiju na kamatni kredit. Možeš ti objaviti gospodaru rat, nije problematično. Pa dobro, živio ja u redu, taj muftija rekao je to što je rekao. Allah bude na pomoći. Ali imaš vamu u lemu ummeta koji su to zabranili. I ti, ako hoćeš ti fetvu, samo reci kako fetvu hoćeš. Sve ćemo ti naći i naćemo tu ih nekako će ti ohalaliti. Tako da čovjek nema smetnje, znači da dođe, ali da savjetuje bar onda čovjeka da se što prije izvlači iz tog problema, da pozajmi od njega pare, ako može, pa da privatno, kad se vraća nekome kredit, pozajmica koja se može uzeti, znači bezkamatna, da bi to umanjio, savjetovati ono što može, ako možeš pomoć, pomozi mu, a tvoja hedija i tvoj odlazak sa njim nikakve veze nemaju s čime šta. Sa time što, je li tako, time što je neko uzeo kamatni kredit, jer nije time ga, znači, podržao, nego će to osuditi, ali da mu ode u goste i da mu dođe tom prilikom ljudi obavezno kad dolaze prvi put, donesu nešto. Neće, ako Bog da imati. Donesem veš mašinu. Idu li veš mašinu, ali to puno? Pa dobro, kod ovi što imaju, nije. Mikser. Red. Mikser donese. Ništa ja nemam moj mikser koji sam ja tebi do. Ništa nema sa tvojom kućom i kamatnim kreditom i bankom i potpisivanjem. Ovo je kućni aparat koga ćeš ti koristiti. A ja ću te nasavjetovati. Jel u redu? Allahu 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 Allahu